Zgrada u kojoj je još uvijek smješten Općinski sud Tuzla odavno je postala pretjesna jer upravo u ovom objektu smješten je i kantonalni sud i kantonalno tužilaštvo Tuzla. Ali problem smještaja uskoro bi trebao biti riješen jer će u novi objekat u čiju je izgradnju Europska unija uložila nekoliko miliona konvertibilnih maraka useliti zaposleni u Općinskom sudu Tuzla koji će na raspolaganju imati 6000 metara kvadratnih. Samim tim, kantonalni sud i tužilaštvo imat će više prostora za obavljanje svakodnevnih poslova. Radovi na izgradnji nove zgrade Općinskog suda Tuzla privode se kraju. Očekuje se da će već krajem februara biti u potpunosti završena i ispunjavaće evropske standarde koji se odnose na pravosudne institucije. Ovo će u značajnoj mjeri olakšati rad suda, obzirom da se radi na jednoj lokaciji, a u ranijem periodu radilo se na 4 lokacije. Mnogo teže bilo raditi u takvoj situaciji i naravno vidjet ćemo kada preselimo u novu zgradu kako će to funkcionisati. Ono što je veoma bitno jeste da je ovo objekat urađen u potpunosti u skladu sa savremenim evropskim standardima. Skoro nakon 20 godina najzad smo u poziciji da posredstvom Evropske zajednice u Tuzli dobijemo jedan velelepan objekat suda koji će svakako i urađen po svim svjetskim standardima. To je prvo jedan poklon gradu Tuzli. Ljudima koji rade Općinski sud u Tuzli je jedan od najboljih sudova na Tuzlanskom kantonu. Vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je više od 400.000 konvertibilnih maraka za izgradnju buduće zgrade Općinskog suda Tuzla. Aktivno su sudjelovali u pribavljanju urbanističke, okolinske, građevinske dozvole kao i saglasnosti za priključak objekta na komunalnu infrastrukturu. Ako govorimo o jačanju pravosudnih institucija, možemo reći da na ovaj način mi ćemo poboljšati uslove rada, samim tim možemo govoriti o samoj ekonomičnosti, efikasnosti i ažurnosti ako govorimo o samom broju predmeta i na taj način, znači, mi ćemo ojačati samu borbu protiv svih oblika kriminaliteta. Ministarstvo pravosuđa i uprave na čelu sa vladom Tuzlanskog kantona u 2020. godini planira izvršiti rekonstrukciju još nekih pravosudnih institucija, no prioritet su trenutno Općinski sud u Gradačcu i Živinicama.